poslanik Srpske napredne stranke u Skupštini Srbije Dragan Šormaz zatražio je od vlade da donese uredbu kojom se zabranjuje isticanje ratnih simbola Rusije, pre svega slova Z, zato što su, kako kaže, agresorski. Šormaz predlaže kaznu od 2 godine zatvora za onoga ko ih proizvodi ili prodaje ili novčanu kaznu za onoga ko ih nosi, a u izjavi za Glas Amerike on podsjeća da je Srbija u Ujedinjenim nacijama osudila agresiju na Ukrajinu i da treba da postupa u skladu sa tom odlukom. Pošto je Srbija protiv agresije, ja smatram da Srbija treba da postupa onako kako postupaju sva civilizovana demokratska društva, to jest da upotrebu tih simbola kažnjava. Kod nas je to otišlo čak i malo dalje. Na utakmici, na derbiju Zvezda Partizan se vijorila zastava Srbije preko koje je bilo ispisano slovo Z. Tokom rata u Ukrajini, ruska vojna vozila obeležavaju se velikim slovom Z, ali su ga mnogi u Srbiji doživeli i kao znak podrške Rusiji i majice sa slovom Z prodaju se na uličnim tezgama u centru Beograda, ali se mogu naći i na oglasima. Zbog isticanja slova Z tokom skupa podrške Rusiji, advokat i opozicioni prvak Aleksandar Olenik podneo je krajem marta krivične prijave Višem javnom tužilaštvu protiv Mlađana Đorđevića, predsednika pokreta Oslobođenje, Mladena Obradovića iz Obraza i Damjana Kneževića iz organizacije Narodne patrole. Kod nas postoji krivično delo 386 član agresivni rat. To je ozbiljno krivično delo jer u prvom članu je kazna do 12 godina za ono ko poziva, a to je ovo što se dešava sa slovom Z, a ko učestvuje čak predviđen doživotni zatvor. Za sada tužilaštvo ne odgovara na optužbe Olenika i on najavljuje da postoje mehanizmi da se ovaj slučaj nađe i pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu. A sagovornici Glasa Amerike slažu se u oceni da je veliki pad podrške građana ulasku Srbije u Evropsku uniju, između ostalog i posljedica antizapadne retorike iza koje ovdašnje vlasti stoje punu deceniju. Imamo situaciju da bi ovde Srbi, kad bi nas Rusi napali, ne znam nijakako, da bi većina bila za taj napad i dočekali bi ih sa cvećem ovde. To je drugo krivično delo, to je veleizdaja, klasično. I pre ovog rata se govorilo o pritiscima Evropske unije. Pritisci Evropske unije ne postoje. Postoje očekivanja. Ne mogu da postoje pritisci. Znači, mi smo se dobrovoljno prijavili za taj klub. Mi dobrovoljno želimo da budemo. Mi koristimo benefite pristupnih pregovora. Na potezu su vlasti i njihova reakcija biće praktično odgovor na pitanje u kom pravcu država ide i koga podržava. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.